أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesida, Allah bude njegov pomagač, je rekao: jedan kvalitet vjernika koji se spominje u časnom Koranu jeste da troše svoju imovinu na Allahovom putu da bi pridobili njegovu blizinu. Allah spominje da oni koji troše na Allahovom putu su vjernici. Na drugim mjestima Allah spominje ovo kao davanje sadake ili davanje zekata. Oni koji troše svoju imovinu na Allahovom putu, Allah nas upućuje gdje i kako da se troši. Znači svaka Allahova zajednica troši svoju imovinu da bi očistili svoj novac i također da zadobiju Allahovo zadovoljstvo. Također u Ahmedija muslimanskoj zajednici ovo džematlije rade i svjesni su da je ovo naređenje od Allaha dželešanuhu i kako trebamo da trošimo svoju imovinu. Obećani Mesija je poslan da uspostavi Allahovu religiju u cijelom svijetu i Allahovo jedinstvo. I ovo nije lahak zadatak, znači ova misija nije lahka. Širiti poruku Islama kroz cijeli svijet je veliki zadatak i ovo znači traži da se troši. Hvala uzvišenom Allahu, džematlije znaju da je ovo potrebno i oni troše na Allahovom putu i pokušavaju da ispune ovo naređenje od Allaha. Možemo da vidimo kako u cijelom svijetu Ahmedi muslimani troše svoju imovinu na Allahovom putu i ovo daje jednu istinu drugima da shvate istinitost obećanog Mesija alejhi selama i njegovu misiju da u zadnjim danima on širi poruku Islama u svijetu. Da ovo oponenti vide ovaj znak i ovo žrtvovanje džematlija i da otkloni iz svojih srca ovu negativno mišljenje o Ahmedija džematu, onda bi ovo bio dovoljan znak za njih da su Ahmedi muslimani ispravni i kad bi ovo otklonili iz svojih srca, ali njihova srca su
posebno od ovih nekih učenjaka poput Kamena. Ali to je između njih i Allaha Đalešanuhu. Kao što sam spomenuo, Ahmed i muslimani uvijek troše svoju imovinu i njihov najveći cilj jeste da pomognu misiju obećanog Mesija alejhi salama, a ta misija je da se podigne zastava poslanika sallallahu alejhi ve sellem u cijelom svijetu. Allah Đelešanuhu, nema sumnje da je Allah Đelešanuhu obećao vjernicima da kada troše na Allahovom putu da će Allah to da vrati na mnogostruki način. Kako god mi imamo Ahmedi i muslimane koji jedini cilj im je da oni postignu Allahovo zadovoljstvo, a ako dobiju bilo koju korist od toga što su oni dali na Allahovom putu, onda je to dodatna korist. Oni znači troše na Allahovom putu da bi Allah njih sačuvao. Ahmedija muslimanska zajednica nije zajednica bilionera. Ljudi u džematu su ljudi koji imaju minimalne zarade, ali njihova žar da daju finansijski, da ulažu je velika. Oni uvijek pokušavaju da su dio preporoda Islama, pa čak na najmanji način kada udjeljuju, Allah Đelešanuhu blagoslovi ta ulaganja. I znači najvažnija stvar je da Allah Đelešanuhu primi naša udjeljivanja. Iako imamo vrlo male prihode, šta god džemat radi, hvala Allahu, uvijek ljudi misle da mi ulažemo milionima na te projekte. Kako god, oni ne znaju da su sve donacije od ljudi koji nemaju mnogo novca, ali i najmanji projekat u džematu ljudima se učini da je to neki veliki projekat zbog Allahovih blagoslova. Također želim da spomenem da kad zajednica raste, neki ljudi koji nemaju dovoljno znanja, oni često razgovaraju o finansijskom davanju i onda oni nekad u svojim kućama na negativan način govore da li je potrebno da se finansijski ulaže u džemat. Prvo, svi oni koji imaju ulogu u džematskim odborima trebaju da ljudima otklone ovakva mišljenja i trebaju da jednostavno daju znanje ljudima da sve što se u džematu ulaže jeste za dobrobit neku i trebaju da im na najljepši način objašnjavaju šta zaista znači finansijski udjeljivati i koliki stepen to drži kod Allaha Đalešanuhu. Znači, finansijsko žrtvovanje jeste najvažnije od toga jeste dobiti zadovoljstvo Allaha Đalešanuhu. A gdje se troše ovi finansijska udjeljivanja u džematu jeste za širenje poruke Islama. Mi također imamo TV kanale i mnogi fondovi se troše na TV kanale, na printanje mnogih knjiga džematskih i časnog Kur'ana. Također se hrane i školuju mnoga djeca u siromašnim zemljama. Također mnogi troškovi za sve misionare idu iz ovih fondova. Također se mnoge džamije izgrađuju
Ja ne govorim, Bože sačuvaj, da mnogi ljudi pitaju ova pitanja u vezi gdje se pare troše džematske, ali i kada mali broj ljudi ima ovakvo mišljenje, onda oni mogu da kreiraju ili da naprave um, veliki problem jer stavljaju sumnju u misli drugih ljudi. Hvala Allahu Đalešanuhu. Članovi džamata imaju vrlo jaku vjeru u to da bi administracija i sve funkcioniralo kako treba, onda ovo naređenje od Allah Đalešanuhu da trebamo trošiti na njegovom putu, svi imaju čvrsto u svojim srcima. I onda možemo da nađemo mnoge primjere da u džematu ljudi udjeljuju, iako nemaju dovoljno ni za sebe, ali oni udjeljuju na Allahovom putu i Allah nikada ne uskrati ova udjeljivanja. I Allah Đalešanuhu prema njegovom obećanju blagoslovi ove ljude. I Allah navodi da Allah će da podari takvim ljudima odakle se oni i ne nadaju. Allah Đalešanuhu uvijek ispunjava svoje obećanje. Ahmedi muslimani nisu ti koji samo pročitaju ovo u Kur'anu i to je to. Oni zaista prolaze kroz ove primjere i ja ću sada da predstavim te primjere. Ovo nije iz davne prošlosti, već je ovo na današnjici šta se dešava džematlijama i ovo ne samo da utvrdi vjeru ljudima, već jednostavno Allah daje blagoslove zajednici. Također, kroz ove primjere i ljudi koji ne učestvuju, na primjer, i ovo utvrdi njihovu vjeru kad vide ovakve primjere ovih ljudi. I onda i oni pokušaju da ulaže na Allahovom putu, tako da Allah bude zadovoljan s njima. Kao što sam spomenuo ranije, sada ću da predstavim neke primjere iz pisama koje meni dolaze i kako ljudi govore da ih Allah blagoslovi kada oni rade neke finansijska žrtvovanja. Iz Gini Konakari jedan misionar piše, kaže da je čitao džematlijama od halifinih nekih govora primjere u vezi finansijskog žrtvovanja. On kaže, Majmuna gospođa ga je pozvala i rekla je da nema novaca dovoljno ni za svoje domaćinstvo i muž joj je bio izvan grada radio i ona kaže poslije hudbe ili poslije džume otac joj je dao neki novac i ona kaže razmišljala je da li da to potroši i kupi hranu za svoje domaćinstvo ili da potroši na Allahovom putu. Onda se pomolila i rekla dala je 50.000 franke u džemat, a 50 je potrošila. Ona kaže ni 24 sata nije prošlo kada je dobila 300.000 njihove valute i kaže nikada ne bi pomislila da ću da dobijem. I zahvalila sam se Allahu što mi je podario da jednostavno odlučim na taj način jer vidim blagoslove Allaha i ovo joj je učvrstilo njenu vjeru. Prijesjednik iz džemata iz Kanade piše kada je sekretar za Tahrike Džedid dao report i neki članovi koji nisu mogli da isplate njihov iznos.
to je bilo kao $325 u negativnom i ova sekretar kaže pomislila sam da platim ja to od sebe da bi iznos bio kako treba, ali kada sam provjerila ili provjerio moj račun, nisam imala dovoljno para i bila kao u negativnom je bio. Ali kaže kada sam sljedeći dan provjerila svoj račun, bilo je preko $3000 na mom bankovnom računu. Ona kaže to je bio novac koji je ona trebala da primi dugo vremena, ali kada je Allah dželešanhu vidio njen nijet koji je željela da plati za druge ljude, onda je Allah podario taj blagoslov da taj novac bude u njenom bankovnom računu. Šehin Saheb iz Južne Afrike piše: ja sam platio Tehrike Džedid i dao sam pola novca što sam imao u svom na svom računu. To nije neki veliki iznos, ali kaže zato što je se završavala godina Tehrike Džedida, smatrao je da možda neće dobiti šansu da plati ili da učestvuje u ovome. I on kaže ja sam taj isti dan me je posjetio moj otac i rekao mi je da je on poslao mi neki novac i da će uskoro biti na njegovom računu. Šehin Saheb kaže da novac koji je dobio od svog oca je bio 20 puta veći nego što je on dao za Tehrike Džedid. I on kaže također da je dodao od tog novca što mu je njegov otac dao, dodao je još, jer zato što mu je Allah dželešanhu dao toliko odakle se nije i nadao, onda je osjećao potrebu da još doda za Tehrike Džedid i on onda kaže isti taj dan njegov šef ga je nazvao i rekao da mu oni nude posao u Dubaju i on kaže na ovakav način opet je dobio nešto što se nije nadao. On kaže ovo jednostavno nije puka slučajnost jer ovo je blagoslov od Allaha. Misionar iz Australije piše član iz džemata je dao kao neki iznos u toku godine da će on to da isplati, ali je prolazio kroz težak finansijski period. On kaže, ali opet nekako je zato što je čvrsto vjerovao da Allahovo obećanje da ako mi dajemo na Allahovom putu, Allah će to mnogostruko uvećati. I on kaže imao je neko zemljište koje je nije bilo kao obećavajuće da će imati na njemu bilo kakvu zaradu. On kaže kad sam platio čendu da je toliko bio iznos povećan na tom zemljištu, kao valuta je porasla. I on čvrsto vjeruje da je to zbog toga što je on i u teškom periodu udjelio na Allahovom putu. Misionar iz Kazahistana piše da Ali Beg Saheb, jedan džematlija, je dao 10.000 njihove lokalne valute u Tehrike Džedid i kada je uplatio otišao je na posao. On kaže nekoliko dana poslije glavni direktor u njegovom preduzeću je rekao da zato što je preduzeće nešto puno zaradilo, oni su odabrali 3 radnika koji su vrlo dobri radnici i on kaže da
taj bonus koji je njegov direktor njemu dao je bio 10 puta veći nego što je on dao za Tahrike Jadid. Džematlija iz Velike Britanije kaže 2016. godine sam se pridružio u džamatu sa porodicom i tada sam prolazio kroz velike finansijske poteškoće. Kaže kad sam se pridružio džamatu počeo sam da plaćam čendu prema svojim mogućnostima. Nekada sam za neke projekte i više nego što sam mogao dao sam. On kaže moja supruga jedan dan je trebala da uradi, da ima tablik sastanak. On kaže uzeo sam slobodan dan s posla da bi pazio svoju djecu. I on kaže zato što nisam otišao na posao, izgubio sam kao 100 funti taj dan i tada smo prolazili kroz velike poteškoće i taj novac, iznos tog novca je za nas značio mnogo u to vrijeme, ali kaže pomislio sam da je ovo nešto što ona radi na Allahovom putu, tako da trebamo da se žrtvujemo i zbog toga sam ostao kod kuće. Kako god Allah je imao druge planove. Kada je moja supruga završila taj sastanak, moj šef me je zvao i rekao ako mogu da dođem na posao u toku 1 sata. Rekao mi je da imaju vrlo veliki posao, hitan, i da on treba da dođe. I on kaže ja sam odmah otišao i radio sam samo 1 sat i moj šef mi je platio znači za taj 1 sat kao što bi dobio za čitav dan. On kaže kada sam se vratio kući i ispričao svojoj suprugi u vezi ovoga, jednostavno danima smo bili zadovoljni dragom Allahu na ovakvom blagoslovu. Vakilul Mal iz Kadijana, Tahrike Jadid kaže u Kerala, Indija, jedan džamatlija koji je vrlo bogat. On ima vrlo uspješan biznis i vrlo je precizno plaćao uvijek Tahrike Jadid i sve ostale čende. Svake godine za Tahrike Jadid daje veliki iznos, ali ove godine zbog pandemije i koronavirusa jednostavno nije mogao da veliki iznos. Platio je sve ostale čende, ali nije imao kao i uvijek da za Tahrike Jadid. On kaže uzvišeni Allah mi je uvijek podario blagoslove da ja udjeljujem, ali ove godine nisam imao. Ali kako god on je uvijek se nadao da će mu Allah podariti odnekle da on može da udjeli i za Tahrike Jadid i kaže samo 2 dana prije završetka ove godine Tahrike Jadida. Taj dan misionar je govorio na hudbi u vezi finansijskog žrtvovanja i također je pročitao neke citate halifine i također ovaj čovjek je inače davao 1 milion tih rupija, a on kaže toga je toliko ovi komentari su ga toliko kao potresli i on je tad dao 1,8 znači za Tahrike Jadid i on kaže bio sam siguran da će dobiti neki od vlade projekat da radi na kojem će on da zaradi i govorio i pomislio je ako dobije taj projekat da će još više da za Tahrike Jadid. Hvala uzvišenom Allahu da i ovi bogati članovi zajednice imaju toliki jednostavno želju da udjeljuju što više mogu. Habib Sahib, misionar iz Burkina Faso, piše Sure Sejdu Sahib je jedan od džamatlija i on je trebao da plati 1700 njihove valute i u svakom slučaju on je uspio da da i više od 1700, dao je 2000.
On kaže ni sat vremena poslije toga nije prošlo, neki poznanik njegov mu je poslao 10.000 njihove valute, a sat poslije mu je poslao još 10.000 i taj ga je prijatelj nazvao i rekao poslao sam ti to kao poklon od mene. Ovaj džematlija kaže on mi nikada nije poslao ovakav poklon. I kroz ovo vjera ljudi se poveća. Mualim iz Sierra Leona Abdullah Saheb piše jedan od starijih džematlija kaže obećao je 25.000 prošle godine je obećao da će dati za Tahrike Jadid, a ove godine kao povećao je to na 50.000 ali ove godine je imao neke poteškoće finansijske i kada se najavilo da se Tahrike Jadid godina privodi kraju, pitao je šta je on obećao da će dati i kad mu je rečeno 50.000 on je bio kao zaprepašten kako je to rekao, ali smo pokazali da je on to zaista napisao i onda kada je vidio da je on to napisao, šutio je. Sedmicu poslije toga je bio na nekom sastanku Ansar i rekao je da je imao totalno 60.000 te njihove valute, ali ostavio 20.000 kod kuće, a 40 je donio da bi ispunio svoje obećanje za Tahrike Jadid i da nije imao uopšte novca za povratak kući. U svakom slučaju rečeno mu je kad je dao na Allahovom putu, Allah će se pobrinuti za njega. Išao je pješke kući i na putu je sreo jednog svog prijatelja kojeg nije vidio dugo vremena i tako su počeli da razgovaraju i kada je njegov prijatelj odlazio, dao mu je 30.000 njihove valute kao poklon od njega. Onda ovaj stari čovjek kaže znao je neku ženu i otišao je da je posjeti i da pita kako je njeno zdravlje. I kada je odlazio od nje, ona mu je dala 10.000 da bi on mogao da plati prijevoz kući. On kaže Allah dželešanuhu mu je dao u to isto vrijeme iznos koji je on dao za Tahrike Jadid. I onda je on od toga platio i što je bilo mu ostalo za njegovo obećanje. On kaže Allah ga je blagoslovio još jedan rođak koji je živio u inozemstvu ga je pozvao i rekao mu je da mu je poslao kao poklon 400.000 njihove te valute. Allah dželešanuhu on kaže mi je dao 10 puta više. I ovo nije mu samo pomoglo da on udjeli, ali također mu je povećalo vjeru u Allah dželešanuhu. Misionar iz Bako regiona u Gini Konakariju piše da su oni imali Tahrike Jadid sedmicu, jednostavno su tad govorili i posjećivali ljude u vezi Tahrike Jadida. Kaže, otišli smo kod jednog vrlo pobožnog čovjeka, džematlije, Džibrail Sahib. On je i također smo i njega posjetili da isplati svoje obećanje. On je rekao da je tad samo imao 20.000 franki i to je bilo za njegove kućne potrebe, ali sve je dao i pomolio se da Allah dželešanuhu prihvati ovaj iznos njegov. On kaže prije 3 mjeseca on je stolar i kaže prije 3 mjeseca je napravio neki krevet koji niko nije kupio dotad i on kaže isti taj dan neko je došao i kupio taj krevet za 500.000 franki
I istog dana on je pozvao tog misionara i rekao ne samo da je Allah prihvatio njegov taj iznos koji je dao, ali mu je Allah dao toliko mnogostruki blagoslov. I on kaže također sam ovo rekao svojim prijateljima da Allah učvrsti njihovu vjeru. Munir Hussein Sahib iz Sierra Leona, misionar, piše ima jedan mlađi čovjek, on je student i trenutno živi u džamiji i školuje se. I on je slušao hudbu od Halifatul Mesiha od prošle godine u vezi Tahrike Jadida i pažljivo je slušao tu hudbu i kako su ljudi blagoslovljeni kad daju na Allahovom putu. Njegov problem je bio da zato što je on student nema vremena da ide da radi ali i dalje je toliko želio da učestvuje u Tahrike Jadidu. Stavio je 500 da će da za Tahrike Jadid i molio se Allahu dželešanuhu da mu podari da on može da ispuni to. Nekoliko dana poslije je neki njegov rođak je doveo svog sina i rekao da on želi da i njegov sin ide u tu Ahmedija školu i oni su razgovarali sa direktorom i onda njegov otac od tog djeteta je dao 100.000 te valute i rekao da može da od toga plaća za njegovog sina. On taj dan ništa nije imao da jede, ali sve što je imao novca je dao za Tahrike Jadid. Nekoliko dana poslije nekoga je pozvao da radi i da bude dobro plaćen. I on kaže da je dobio 1 milion te njihove valute za taj posao koji je radio. I on kaže da je odmah ispunio svoje obećanje za Tahrike Jadid. Misionar iz Kankuga kaže novi Ahmedi džamatlija prije nego što je prihvatio džemat i prije nego što je plaćao redovne čende, on kaže imao je vrlo težak period da nađe posao. Ali počeo je da ima redovno svakodnevni posao. I također on živi daleko i plaćao je taksi skoro koliko i daje za čendu. I onda misionar kaže da su napravili mogućnost da on može iz tog svog grada da uplaćuje. Gospođa iz Jordana piše da prije 22 godine je prihvatila Ahmedijat i ona kaže primijetila sam da kad god ja obećam da ću da dam u džemat nešto, Allah mi to podari nekad tačno isti taj amount koji je obećala da će platiti, Allah joj znači nenadajućih mjesta podari to. Ona kaže da je ona završila inženjering i kaže ako nađem posao koji mogu da radim od kuće, onda ja i radim. I ona kaže da ne voli da uzima novac od muža da plaća svoju čendu jer i on često ima nedostatak. I ona kaže ja ako zaradim ja plaćam. I kaže ove godine sam zaboravila, mislila sam da sam platila Tahrike Jadid, ali kada sam provjerila rečeno mi je da nisam. Tad nisam imala ni 1 dinar. Bila sam zabrinuta kako ću to da platim. I ona kaže jedna djevojka je došla i pitala da li ona može da bude njen tutor. Tako od ovog novca kaže da će da plati Tahrike Jadid i da ima i da ostane. Boku Bokala džemat u Burkina Faso, predsjednik piše
Nekoliko neahmedi prijatelja su došli i rekli kao njegovi usjevi su tako dobri i oni su mu rekli da mi tebe vidimo da mnogo radiš na izgradnji škole džematske, a niko se kao ne brine za usjeve. Kako god oni su rekli da njihovi usjevi su mnogo lošiji od njegovog. I on kažu mi provodimo toliko vremena na njihovim njivama. On kaže, ovaj predsjednik je rekao im je kao ovo sve što ja radim jeste radi Allaha, izgradnju škole i to, i kad god dajem svoje vrijeme za to, molim Allaha da se on pobrine za moje usjeve. I tako Allah je prihvatio moju molitvu i Allah je taj koji blagoslovi moje usjeve. I također ja plaćam svoju čendu prema plodovima koje dobijem. Također primjer koliko djeca u siromašnim zemljama su predani ovome da udjeljuju na Allahovom putu, da djeca neka koja žive u razvijenim zemljama i koja imaju i edukaciju nisu na tom stepenu. Hussein Yusuf Sahib u misionar iz Zanzibar kaže da neka su djeca se igrala ispred džamije i neki stariji čovjek je prolazio i bio je sretan da ih vidi kako su se igrali i dao je 1400 šilinga im da bi oni otišli kupili sebi neke slatkiše. A ova su djeca otišla i kod nekog Ahmedi čovjeka i rekli mu da on podijeli taj novac na sve njih. I ova djeca umjesto da kupe slatkiše, oni su otišli u džamiju kod misionara i svi su dali po 100 šilinga kao njihovu čendu. I oni su tako bili sretni da im misionar da priznanicu da su oni platili. I kad je ovaj čovjek iz prodavnice saznao zašto su djeca tražila da im razmijeni taj novac, on je bio zaprepašćen. Halifat al-Masih kaže, ako Bog da, ova djeca će u budućnosti biti oni čvrsti korijeni džamata. Također u vezi djece koja daju finansijske žrtve iz Tanzanije, misionar piše. On kaže 3 djece koje često dolaze u džamiju i na talim tarbijat čas. I svo 3 od njih su vrlo siromašna djeca koja nemaju regularni, njihove porodice nemaju redovne plate. Od prošlog mjeseca njih 3 su se takmičili ko će da plati više za Tehrike Džedid i donosili su sve što su imali. On kaže, jednom sam ih upitao gdje oni dobivaju taj novac koji redovno donose za Tehrike Džedid. A jedno dijete je reklo da ide s majkom u šumu i što god zarade od drva da on taj svoj džeparac ostavi i onda daje za Tehrike Džedid. On kaže kako je počeo da daje za Tehrike Džedid, uvijek nađe vrlo lako neke ljude koji kupuju njihova ta drva. A drugo dijete je također reklo od svog džeparca daje. 3. dijete je reklo da ima neko voće i prodaje i što god zaradi to ekstra da za Tehrike Džedid. Svo 3 djece su rekli da imaju tolike, da oni vide blagoslove kada troše na Allahovom putu. Također djeca su rekla da je se neki mir ulio u njihov život zbog toga što oni udjeljuju, da uzvišeni Allah poveća njihovu vjeru i iskrenost. I ovo su znači te nagrade od naše vjere koje također ubiraju i naša djeca. Misionar iz Beliza piše u vezi djeteta koje živi znači totalno na drugoj strani svijeta. Znači ova djeca žive na 2 različite strane svijeta, ali njihovo mišljenje je isto. 14-godišnjak iz Beliza je donirao svu svoju ušteđevinu koju je imao za izgradnju džamije
I također je pokazao tako odličan primjer u vezi ulaganja za Tahrike Jadid. On dolazi iz vrlo siromašne porodice i njegov otac ima vrlo tešku situaciju da se brine o njima. I kada je misionar govorio u vezi blagoslova kad se daje za Tahrike Jadid, ovo dijete je dalo $1 i rekao je ovo je za moju porodicu donacija. Misionar kaže da je bio vrlo zadovoljan zbog toga što zna kako je njihovo financijsko stanje i $1 je kao ogromna donacija od njih. Ali ovo dijete koje se zove Daniel, on je rekao nemoj da zapišeš moje ime, ovo je donacija za moju porodicu. I on je rekao ja ću da donesem svoju donaciju. On kaže sljedeći dan je došao i rekao ja sam bio ubijeđen da će Allah dati blagoslove mojoj porodici i donio je $10 i on je rekao da je to njegova donacija. Iz Maroka Nuruddin Saheb kaže on je se pridružio džematu 2017. I kaže počeo je da udjeljuje financijski. On kaže tada je imao vrlo slabu zaradu i kaže jednom je slušao hudbu od halifatu Mesiha gdje je govorio kako su ashabi obećanog Mesije i Ahmedi muslimani širom svijeta davali velika financijska žrtvovanja. On kaže nekoliko dana poslije njegovo srce je bilo ispunjeno i kaže otišao je kod predsjednika džemata u Maroku i rekao želi da postane dio vasijeta. I kada mu je sve objašnjeno u vezi vasijeta, on kaže da je njegovo srce bilo još više ispunjeno tom željom i nijetom i pridružio se, znači potpisao je da postane musi. On kaže nekoliko mjeseci poslije njegovo financijsko stanje se poboljšalo, dobio je posao u jednoj vrlo dobrom preduzeću. I sada trenutno radi kao menadžer tog preduzeća. Znači u toku 3 godine da je njegova zarada se utrostručila i kada se selio iz Maroka njegov direktor je pitao da li on zna ikakvog drugog Ahmedi muslimana da preuzme njegovo mjesto. On kaže kad sam čuo ovo da on govori, emocije su ga obuzele i počeo je da plače. I onda je razgovarao sa jednim Ahmedi prijateljom u gradu i taj njegov prijatelj sada radi na tom njegovom poslu. I taj njegov prijatelj također je menadžer na tom poslu. I on kaže neki prijatelji su i neki kao iz porodice su ga jednostavno govorili zašto on plaća toliko u džemat, ali on kaže nikada ne obraća pažnju na to jer on vidi Allahove blagoslove. Misionar iz Australije piše, kaže kad je jedan mlađi čovjek bio podsjećen da nije isplatio svoje obećanje za Tahrike Jadid. On kaže zbog pandemije sada jednostavno je bio u nekim financijskim poteškoćama. I on kaže došao je nekoliko dana poslije i rekao da bi on ispunio svoje obećanje koje je bio rekao da će isplatiti za Tahrike Jadid. On je prodao nekoliko stvari iz svoje kuće. On kaže čim sam ja isplatio svoje obećanje koje sam dao nekoliko dana poslije 4 različita posla je dobio. I također neki posao koji plaća sve. I ovaj čovjek kaže ovo su sve blagoslovi Allah dželešanuhu kada sam ja prodao te neke stvari da bi ispunio svoje obećanje. Allah mi je vratio mnogostruko. Također iz Australije misionar piše da jedan čovjek
nije bio isplatio svoje obećanje za Tahrike Jadid i on je rekao ja sam stavio svoju kuću na prodaju i čim je prodam ja ću da ispunim svoje obećanje. Kaže, nazvao me sljedeći dan da je njegova kuća bila prodata vrlo kao po vrlo dobroj cijeni i 6 puta je više nego što je obećao dao za Tahrike Jadid. Allah dželešanu blagoslavljava ljude i na ovosvjetski način, ali što se tiče Ahmedi muslimani, oni jednostavno ne smatraju da su oni ništa sad zaslužni ili to, oni jedino zahvaljuju Allah dželešanu za sve ove blagodati. I ovo je način razmišljanja Ahmedi muslimana i niko drugi ne razmišlja na ovakav način. Misionar iz Argentine piše da je napisao jedan članak u vezi finansijskog žrtvovanja i kaže da je također on napisao da je Halifatul Mesih rekao i da novi Ahmedi muslimani bi također trebali da budu uključeni na primjer u Tahrike Jadid ili davanje finansijsko prema njihovim mogućnostima, jer da bi i oni znači od ovoga da bi oni također imali blagoslove ovog udjeljivanja. On dalje kaže kad je ovaj govor članak bio poslan svim džematlijama u Argentini, jedan od mladih ljudi je nazvao i rekao da želi da dođe i da za Tahrike Jadid. I on kaže da je sat vremena se vozio sa autobusom posle škole i došao je u misionarsku kuću. I on je dao 1000 pesosa argentinskih za Tahrike Jadid. Ovaj misionar dalje kaže, bio sam vrlo iznenađen jer on nije bio u toj situaciji finansijskoj da bi mogao da ovoliko da i također je student, ne radi i on taj dan nije ni jeo ručak zbog toga što nima dovoljno novca. I također njegova porodica nije sad finansijski obezbijeđena da on to može dati toliko, ali kad ga je upitao zašto to radi, rekao je, pročitao je riječi halife vremena i jednostavno to je toliko imalo utisak na njegovo srce, jer halifa je rekao u tome da i novi Ahmedi i muslimani trebaju da udjeljuju Tahrike Jadid, zato zbog Tahrike Jadida poruka islama je stigla i do njih. I također kaže da je pročitao ajet u časnom Kur'anu gdje je ajet koji govori da ne govorite za šehide i za njihovo žrtvovanje da su oni kao mrtvi, oni su vječno živi. I on kaže, ja sam odlučio jednostavno da dam neku veliku prema svojim mogućnostima žrtvovanja. On kaže da je taj novac dobio od porodice, oni nisu muslimani, za njegov rođendan. I on je sav taj poklon svoj od rođendana dao za Tahrike Jadid, jer on ima želju da kao što je on dobio poruku islama, da i druge osobe dobiju. I ovo je taj revolucionarna promjena koja se desi ljudima kroz Ahmedijat. I da li to bili novi Ahmedi muslimani ili ljudi koji su od uvijek u Ahmedi, jednostavno kad čuju na koji način se njihov novac troši, da su jednostavno zadovoljni. I ako neki džematlije ne znaju u vezi gdje njihov novac ide, onda također njima treba da se da do znanja i objasni. Murtaza sahib iz Liberije, on je
I tu inače on ima samo nove Ahmedi muslimane koji su prešli na Ahmedijat s kršćanstva. I on kaže otišao sam u lokalni džemat, posle podne je bilo i ljudi su bili na svojim njivama. Rekao sam tom lokalnom mualimu da će prenoćiti tu. I on kaže da zato što je došao da sve ljude podsjeti da trebaju da nešto daju za Tahrik Džedid. Rekao je neće otići odatle dok svi oni bilo šta ne udjele. I on kaže navečer kad se ljudi vratili u selo, ja sam im rekao u vezi Tahrik Džedida i važnosti Tahrik Džedida i kada sam ja završio taj govor, hvala Allahu, svi muškarci i žene su dali nešto za Tahrik Džedid. Kaže sljedeće jutro kada sam kretao, rečeno mi je da je Alfonso Saheb već 2 mjeseca kao nije se vratio u selo i da on nije jedini koji nije dao donaciju. Ali zbog toga što je daleko njegovi usjevi bili i zbog kiše put je bio vrlo loš i bilo je kao nemoguće stići do njega. I on je rekao, ja sam njima rekao ja ću zasigurno stići do njega jer sve džematlije iz ovog sela će da budu dio ove blagoslovljenog znači projekta. Neke džematlije su me pokušali da zaustave da ne idem, ali ja sam i dalje krenuo i neki su se kao pridružili mi. Poslije 2,5 sata stigli smo do Alfonso Saheba. On je bio vrlo iznenađen, znači kad smo došli, ali je bio toliko, mu je bilo drago što su ga uključili i on je odmah dao nešto. I njegova djeca i supruga su bili s njim. Njegova supruga još nije prihvatila bila islam. I kada je to vidjela, ona je rekla ja sam vrlo iznenađena na način na koji Ahmedi muslimani služe svoju vjeru. I rekla je danas i ona će da postane dio Ahmedija džemata i njena djeca također. I ovako cijela porodica je postala Ahmedi. Misionar iz Malija piše, jedan džematlija koji se zove Sidu Saheb došao je u našu misionarsku kuću i dao je svoju donaciju za Tahrik Džedid. Rekao je približava se dan završetka ove godine i kao bio sam zabrinut da neću moći da isplatim tu svoje obećanje i Allah mi je podario danas da to bude dan. Nešto je imao je problem sa svojom nogom i rekli smo mu kao došli bi mi kod tebe, kao nije morao da on dolazi. On je rekao ja sam prihvatio obećanog Mesiju iako svak vidi taj njegov zdravstveni nedostatak. On se osjeća bolje nego neki koji su zdravi totalno. I on kaže, nadam se da Allah dželešanu će prihvatiti sve moje bolove koje sam prošao na tom putovanju radi svoje religije. Nadam se da će Allah prihvatiti taj njegov trud i da će mi Allah oprostiti moje grijehe radi toga. Misionar iz Benina piše da lokalni mualem Mutavama, on je rekao da je otišao da posjeti novi lokalni džemat i taj predsjednik kaže mi smo uvijek bili muslimani, u jednom godišnje bi davali neke finansijske udjeljivanja našem imamu i on kaže ovo je prvi put kao Ahmedi da mi dajemo finansijska udjeljivanja. Ranije kaže šta bi god mi dali svojim imamima oni bi to trošili. On kaže kada smo mi pitali misionara kako će da bude novac potrošen i kada mi on objasnio to, bili smo toliko iznenađeni i nismo znali da se na taj način novac troši. Džemat znači ništa ne propušta ili troši na nešto loše, na najmanji
najmanju donaciju oni troše na Allahovom putu i širenju islama. On kaže jednostavno mi smo dali na Allahovom putu kroz Tahrik Džadid i osjetili smo da su naši domovi toliko blagoslovljeni. I ove godine znači nismo uopšte dali nešto na zdravstvene potrebe ni za sebe ni za svoju djecu. Broj ljudi u džamiji se povećao koji klanjaju u džematu i Allah je stavio toliko zadovoljstvo u naša srca. Neki ljudi govore kao da ljudi iz Afrike, iz nekih dalekih mjesta jednostavno nemaju znanja, da su nepismeni. Ovo je totalno pogrešno razmišljanje i mišljenje o ovim ljudima. I način na koji oni govore blagoslove i finansijsko to udjeljivanje i njihovo shvatanje, razumijevanje ovoga naređenja Allahovog je jednostavno toliko zadivljavajuće da neki školovani ljudi jednostavno nemaju takvo shvaćenje. Da uzvišeni Allah nam omogući da svi mi možemo da udjeljujemo u Allahovom religiji, na Allahovom putu i da Allah dželešanu bude zadovoljan s tim. Sada ću da najavim novu godinu Tahrike Džadida i dam neke detalje. Hvala uzvišenom Allahu, 87. godina Tahrike Džadida je završena 31. oktobra i 88. godina se započela. Hvala Allahu, Ahmedija džemat je 15,3 miliona funti se skupilo. 842.000 se znači povećalo od prošle godine. Njemačka je prva u cijelom svijetu od džemata. Finansijska situacija u Pakistanu je vrlo teška, ali ljudi u Pakistanu nastavljaju da udjeljuju i također ne samo što imaju finansijske poteškoće, svaki dan ima neki slučaj gdje se privode i gdje dobivaju tužbe na razne načine od vlade. Da uzvišeni Allah im pomogne i otkloni sve njihove poteškoće i da ako Bog da slobodno mogu da rade, da praktikuju svoju vjeru i da mogu se imati razne skupove i da to radi otvoreno i slobodno. I danas stvarno oni to ne govore, ali mi možemo da spomenemo njihova žrtvovanja, ali radi nekog raznih zakona i to mi ne smijemo ni da govorimo o nekim njihovim ulaganjima ili uspjesima u toj zemlji. Tako spomenuo sam da je Njemačka prva, onda Velika Britanija, pa Amerika je treća, Kanada, jedna iz Srednjeg istoka zemlja, onda ide Indija, Australija, Indonezija, Gana, onda sa Bliskog istoka zemlja. Iz Afrike Gana je prva, pa onda Nigerija, Burkina Faso, Tanzanija, Sierra Leone. Prije sam govorio da Sierra Leone može da se popravi i zaista oni nisu dali svu pažnju ovome. I da se ljudima objasni zaista na dobar način, oni bi bili isto kao ovi ljudi koje sam već spominjao. Onda Gambija, Benin, Uganda, Nigerija je prva što se tiče ko je povećao se od prošle godine, pa onda Gambija, Senegal, Ghana, Tanzanija, Guinea-Conakry, Malawi, Guinea-Conakry, Burkina Faso, izvan Afrike koja se najbolje poboljšao u ovome je Njemačka, onda Velika Britanija, Holandija, Bangladeš, Mauritius, Taftaralvel, također donacije i dalje se nastavljaju.
Prvi 10 džamata iz Njemačke su sljedeći. Halifatul Mesih naveo je ovih 10 džamata iz Njemačke. Hamburg, Frankfurt, Groß-Kala, Dissenberg, Wiesbaden, Worfelden, Mannheim, Darmstadt, Rüsselsheim. Iz Pakistana Lahore, Rabwa, Karachi, Islamabad, Gujranwala, Sialkot, Umarkot, Multan, Tubateksin, Mitpulhas, Atak, Mirpur, Kašmir i još jedan. U Velikoj Britaniji Beitul Fatuh region je prvi, Fazal Mask, Islamabad, Midlands i Beitul Lisan. U Americi sljedeći je redoslijed Maryland, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Seattle, Central Virginia, Oshkosh, Atlanta, Georgia, South Virginia, Houston, York i Boston. U Kanadi Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver, Toronto West i Toronto. U Indiji Kadian prvi, Coimbatore, Hyderabad, Karalite, Batpiriam, Calcutta, Mangalore, Calicut, Melapalan. Također Halifatul Mesih je naveo i provincije tu koje su najbolje. Iz Australije Melbourne, Castle Hill, Boston Park, Adelaide South, Penrith, Perth, ACT Canberra, Adelaide West. Uzvišeni Allah podari blagoslove svim onima koji učestvuju u ovom financijskom žrtvovanju i blagoslovi njihova الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر